Kaže čovjek imam dva, dvije džamije u svojoj blizini, u jednoj se klanja koja je bliže odvojeni safova, a u drugoj se klanja spojenih safova, da li mu je grijeh ako ide u džamiju koja je malo dalje, ali kako bi klanjao u džamiji spojenih safova, definitivno nije nikakav grijeh, čak šta više, znači možda i ljepše i bolje, ako mu ne predstavlja poteškoću da ide, da klanja u džamiji gdje se klanja spojenih safova.